Bosna i Hercegovina više nema povlašćeni status u trgovini sa Sjedinjenim američkim državama jer je opšti sistem povlastica za Bosnu i Hercegovinu istekao 31. decembra 2020. godine. Takvo obaveštenje je dobila Spoljnotrgovinska komora Bosne i Hercegovine od Ministarstva spoljne trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine, prenosi portal Business Info. To znači, kako se navodi, da se od navedenog datuma u trgovini sa SAD-om primenjuje normalna carinska tarifa za proizvode poreklom iz Bosne i Hercegovine. Razgovori o obnavljanju ovog režima trgovine su u toku, ali je za sada neizvesno da li će taj program, kao što je bio slučaj do sada, moći da se primenjuje retroaktivno, te da li će izvoznici iz Bosne i Hercegovine moći da refundiraju carinske troškove nastale u međuvremenu, navodi se u informaciji.